Kada govorimo o upisnom roku, bio je prijemni ispit, odnosno prvi upisni rok za osnovne strukovne studije. Master će biti u septembru. Na dva studijska programa, poslovni informacioni sistemi i vaspitač za rad sa decom predškolskog uzrasta, po akreditaciji mogli smo da primimo 100 studenata, odnosno 20 na budžetu i 10 na poslovnim informacionim sistemima i 40 na budžetu, a 30 samofinansirajućih na vaspitačkom programu. Po završenom prijemnom ispitu i upisu, stanje danas stoji tako da imamo 28 upisanih studenata na poslovnim informacionim sistemima, što znači da ćemo u septembru moći da primimo dva studenta na onom samofinansirajućem učenju, jer da se studenti sami finansiraju, ne iz budžeta. A na vaspitačima 43 se upisalo, što znači da na samofinansiranju za vaspitače imamo još 27 mesta.